Ja znam plivat. Idemo, moramo natjerati bakove, idemo, Ale, idemo, Halimovići. Neka Kike pomogne jednom tamo natjerati baka, izvinjam se, a neka ovaj sa crvenim, ovim, Draganović, Mirza, ti iz drugog baka, idemo vas dva. Dvojca s ove strane, dvojca s ove strane. Mora doći do kontakta, idemo. Draganović je ovdje kod Mrkvinog baka. Mirza! Ne čuje me Mirza. Daj, daj, pa nema veze, oba dvojca. Idemo, moramo to uraditi. Mi ne želimo nikome ništa loše. Slobodno Kike, natjeraj baka. Idemo, Ale. Evo, vidiš, tako. Dobra borba. Borba tvrdog udarca, borba nema dalje. Dobar Roki iz Jabukovca, dobar Zečo od Halilovića iz Vojića. Oba dobra, nema šta. Može jednim aplauzom da se nagrade oba na vaka. A za sljedeću borbu odma neka budu pripremni Petar Ladan sa svojim bikom po imenu Kuklan. Dolazi nam iz Jajca i Mirsa Botelji sa svojim Brizanom. Borba dobra, počna borba i s jedne i s druge strane, počan Mrkni Mbo, počan Zečo. Ide na pobjednika ove borbe. U areni je neprikosnovena priča Kiketova. Kike što kaže, to je zadnja, a mi ćemo gore prenijeti. Enes, ja... Jes da, ovdje laka kategorija, druga borba lake. Možda mi je do sad? Tajkun epiza prošlogodišnjeg finala. Ove godine su sastali puno kluba. Ali evo ću ostavi bika, samo ga nerviraš. Pusti, on će sam to riješiti. Thank you.
će reći kad treba ne natirat bakove. Šta je Kofino stao? Hvala majde, hvala, hvala vam svima na lepom, na podršku. Slušajte, to je dobro, Kiketa, on komanduje i on je glavni arena, on govori kad ćete, šta ćete. On sudi, to je glavni sudija. Evo, Kike kaže oba dva iz jedne i druge strane, idemo, sad moramo to poštovati što je Kike rekao, idemo. Drugi par, lahke kategorije, ili Zeša Halilovića. Evo, gledajte šta Kike govori, oba dva. Obostrano. Idemo obostrano. I Hodžići i Halilovići. Da čujemo do kraja Kiketa, da čujemo do kraja Kiketa, on daje šansu Halilovićima da natjeru svoj. Pobjednik ove borbe! Pobjednik ove borbe! Naše mrkve, mrkva biti čestitamo. Živim dobio, dobar Roki, dobar Zečo. Halilovićima u buduće želimo više sreće. Dobar je Zečo, nema šta. Mi idemo dalje. Za sljedeću borbu sljedeći pare, još jednom da kažem, Petar Ladan sa svojim Kukanom i Mirso Botanjiće sa svojim Brizanom. Tako da smo